U Novom Sadu danas oblačno sa povremenim kišom. Jutarnja temperatura iznosila je 2 stepena, maksimalna dnevna 4. Duva lagani severozapadni vetar brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak iznosi 1006 milibara. Sutra u našem gradu oblačno i bez kiše. Jutarnja temperatura bit će 1 stepen, tokom dana do 2. Duvaće umereni severozapadni vetar brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje malo povišen, 1005 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu period uglavnom oblačnog vremena izuze u sredu, kada nas očekuje mala do umerena oblačnost. Uslova za padavine bit će u četvrtak i petak. Jutarnje temperature kreteće se u intervalu od minus 2 do 3 stepena, a maksimalne dnevne od 2 utorak do 6, koliko će biti izmereno u četvrtak i petak. Očekivana biometeorološka situacija će izazvati uobičajene tegobe kod pojedinih hronično obolelih osoba. Oprez se savjetuje srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima. Reumatski bolovi, glavobolja i pospanost su moguće meteoropatske reakcije.